Dvije teme su bile dominantne na pres konferenciji trebinjskog SNSD-a. Teme su zloupotrebe u okviru izbornog procesa i sudbina kompanije Svislajon u Trebinju. Nakon izbora došla je naredba CIK-a da se ponovo uporede glasački listići ili, kako je tumačeno, da se prebroje glasovi. Nama je drago što je došlo do nekog brojanja, da kažemo, glasova koji su tu bili i uspostavilo se upravo suprotno, da su one partije koje su nas optuživala, a to je prije svega stranka Za red i pravdu, koja je pravila reality ispred same Skupštine grada Trebinja, kao i pojedinci iz Partije demokratskog progresa, mislim da je to bio Ljubiša Krunić, poslanik, ne znam ko još, su u suštini uzimali glasove sebi. Iz izjave Mirka Ćurića se vidi da je Gradska izborna komisija Trebinja napravila grešku gdje se u naredbi CIK-a vidi da nije trebalo pristupiti prebrojavanju glasova. Ako je na obrascu razlika broj važećih, broj nevažećih listića, nešto što ne dozvoljava aplikaciji da to prihvati, zašto da vi brojite listiće? Zašto da brojite glasove? Nakon izbora pojavilo se saopštenje Rodoljuba Draškovića, predsjednika koncerna Svislajon, da će povući svoje investicije iz Hercegovine i zatvoriti svoja preduzeća, kako se kaže u saopštenju, ostaje dosljedan sebi ukoliko ne dođe do promjene društveno-političkog sistema i privrednog ambijenta. U ovim firmama radi više od 1000 radnika. Rekao sam da pozivamo vladu Republike Srpske da zaštiti prava radnika, da zaštiti politički mobing koji se danas dešava prvenstveno u industriji alata i da na neki način se sagleda stanje, da vlada uđe i kaže da li hoćete da platite ili nećete da platite vaš dug. Jer je prirodno, ako već godinama nešto stvarate, sad se postavlja pitanje i čija je zgrada gimnazije, da li je to od para vlade? I čiji je grad sunca, da li je to od para vlade? Koji uopšte nisu zanemarivi. Tu se govori možda i o 30 miliona sa pripisanim kamatama. Iz trebinjskog SNSD-a najavljuju krivične prijave protiv svih članova opozicije koji su kršili izborna pravila, a posebno protiv liste Za pravdu i red Nebojša Vukanović, jer, kako kažu, imaju dokaze i svjedoke da su vršeni pritisci na članove biračkih odbora uz konstataciju da su na izborima ostvarili većinsku pobjedu i da u Trebinju imaju skupštinsku većinu.